Hvaljen Isuse Marija, dragi gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Novo srce Laudato televizije. Drago mi je evo da u ovoj emisiji mogu pozdraviti moje prijatelje Dolores i Boro Bašić iz molitvene zajednice Svetog Leopolda Mandića. Dobrodošli u emisiju Novo srce. Hvala. Evo, na početku možda malo nekoliko riječi o sebi. Evo, emisija Novo srce zapravo i govori o toj novosti života. Vjerujem da i vaše svjedočanstvo može pomoći i biti poticajno mnogim našim gledateljima. Evo, krećemo od Bore. Ja sam imao jedan način života gdje sam zapravo na neki način odrastao na ulici. Ulica me odgojila i puno sam vremena provodio i kasnije me to malo odvuklo u jednu tamnu stranu, znači i u drogu i kriminal i svašta. To je jednostavno jedan drugi svijet, jedan drugi život. Tu vrijedi zakon jačega i tako dalje. Ali vi ste već tada i bili ono u braku, jel da? I prije braka. Ovo, prije braka je to, ali kasnije u braku je to sve malo posljedno dolazilo na svoje mjesto. Međutim, mi kad smo stupili u brak, već je tada počeo i domovinski rat, pa sam bio i u ratu kao dragovoljac i tako. Znači, sve je to nekako išlo jedno s drugim. I normalno, jedan takav način života donese, sve dođe zapravo na naplatu. Tako i kod mene. Sve je, znači, vrlo rano sam se i razbolio jedne teške bolesti. Imao sam zloćudni tumor prostate mjehura. Kasnije je još tu bilo, znači, posttraumatski sindrom od posljedica rata, od tih stresnih situacija, svašta i načina života, normalno, na koji sam živio. I sve je to eskaliralo u negativnom smislu, normalno. Brak nam se skoro i raspa, zbog mene i mog načina života i kako sam živio i na koji način i ti moji izlasci. I sve ostalo. Evo, Dolores, kako si ti u tom periodu, evo, baš dok je Boro prolazio evo, te svoje životne situacije koje su dosta bile i teške i bolest? Da. Pa bilo je dosta stresno, dosta teško. Jer nisam imala ni ja uporište u Bogu. Kad nemaš uporište u Bogu, onda ga nemaš u ničemu. Tako da smo dosta i onda i nervoza i svađe i dosta svega je tu bilo. Nekako malo pomalo gubi se nada. Malo pomalo, pa bolest, pa druga bolest, pa taj posttraumatski sindrom, pa njegove ispadi. Sve je to vodilo baš, što je rekao Boris, prema jednom raspadu braka. Nije bilo lako, nije bilo ni jednostavno, ali nekako kroz sve to sad vidim, kad pogledam na trag, da je tu Gospodin veliku ulogu odigra, da nas zadrži zajedno. Da. I kad započinje evo, baš taj preokret ili mogli bismo reći evo, to novo srce, kad to započinje evo, u vašem braku, ali evo i u životu? Ovo zapravo to se dogodilo 2006. godine, 15.6. Točno se sjećam datuma i svega. A jedno 20 dana prije toga je stvarno ono, ja sam imao dugo suicidne misli i tada sam pokušao i sam oduzeo sebi život i tako. Eto, hvala Bogu, nisam uspio u tom svom naumu. Na Bog je to spriječio, jer očigledno da ima neke druge planove i tako. I onda sam na nagovor Dolores i jedne moje prijateljice koja je već bila u kući susreta Tabor, tada je još Fra Zvijezdan bio živ, on je to sve skupa vodio. I 15.6. je bio seminar, tada je bilo Tijelovo, koliko se sjećam. I tada sam došao na taj jedan seminar, tu duhovnu obnovu, tada se ovo dogodilo zapravo. To je jedno moje iskustvo Božje blizine. Evo, tada je sve počelo. Na tom seminaru si bio sam ili ste već bili zajedno? Sam sam došao na taj seminar.
Evo, sjećam se svih detalja tada. Da, da. Jednostavno, evo, prvi put kad sam došao, malo mi je sve bilo čudno. Do tada nisam baš ni išao u crkvu, ni na mise, ništa, ni molitva. A posebno tabor mi je bio potpuno čudan. Da, da. Svi znamo šta je na taboru, kako se tamo sve događa i puno pjesme i slavljenja. I Božje prisutnost, što je najbitnije, i to ono što mene totalno... To je bilo na neki način baš nešto što je novo bilo i u tvom životu. Znači, taj način na koji se slavi Gospodin, na koji se zapravo evo i govori o evanđelju i svakako i ljudi koji su na tim susretima. I nakon tog susreta zapravo se vidi onda ta promjena, jel da? Dolores, posebno evo ti kao supruga. Da, da. On je baš na nagovor je otišao i na molbe i na tako. I kad se je vratio, to je bila ogromna promjena. Nije bila mala promjena, neka sad aj malo je mirniji, staloženiji. To je bila ogromna promjena. Drugačiji izraz, drugačiji govor, šporke riječi i tako to. To je sve nestalo. To je nakon ta 4 dana bila jedna... Nije nam bilo jasno što se dogodilo. Promjena, baš duboka korijenita promjena. Jedna mir, jedna sabranost, staloženost. A usto je letija, lebdija. Nije hoda po zemlji, što ja kažem. I svima ima potrebu govoriti. Bog je živ. Dođite, vidite. Bija toliko ispunjen. A najprije meni sve to posvjedoči, jer nisam nija baš znala ni šta je tabor, ni šta se tu radi, ni šta se događa. Tako da je sve to što je njega ispunilo preplavilo i mene. Tako da sam i ja tu dobila neku i smirenost i želju za molitvom, želju za svetom ispovjedi, za misom. Tako, to je bila stvarno ogromna promjena. Da, i onda ste nakon toga zapravo i zajedno onda došli. Onda smo zajedno nakon toga, nakon nekog vremena. Mm-hmm. Došli zajedno nas troje s našom kćerkom i još par prijatelja. Da, došli da. Smo zajedno na tabor. Dobro. I onda je tu zapravo i taj jedan poticaj, znači da nakon tog iskustva i vi nešto učinite evo, za Gospodina. Ali tu je započelo jel da, jedno novo vaše djelovanje i u župi i u mjestu gdje živite. Da, da, u biti neplanski, neplanirano. Mm-hmm. Mi smo samo pričali kako je to lipo, kako je Gospodin velik, kako čini čudesa, minja živote. Ljudi su imali želju ići vidi što se nama dogodilo. Idi. I onda smo počeli tako pomalo grupe voditi na tabor, dogovorili se sa Frazvijezdanom uz njegov blagoslov. I onda su ti ljudi koji bi došli s tabora s tim jednim iskustvom nisu znali kuda, gdje se okrenuti. To malo ta tradicionalna misa i događanja u župama budu malo ljudima. Onda smo počeli okupljati se na zajedničku molitvu i tako je nastala i zajednica Sveti Leopold Bogdan Mandić. Mm-hmm. I koliko je ljudi sad u toj zajednici prošlo ili koliko je sada trenutno isto? Sad trenutno je, u Dalmaciji je ovako sezona već pri kraju, tako da opadne malo broj ljudi. Ljudi su zauzeti, ali jedno bude oko 50-ak. Da. To je znalo biti do 150 ljudi, znalo je i manje. I jedan ogroman protok i cirkulacija ljudi je kroz zajednicu. I to su isto tako, znači, ljudi koji su zapravo zahvaljujući evo i molitvenoj zajednici i onda naravno odlascima na duhovne obnove i sami započeli jedan novi način života. Tako je. To je stvarno iz svih nekih razina su ljudi tu iz iz Sulice, jer Bor ima veliko iskustvo, tako pa ljudi prepoznaju. Da, vjerujem da i to je ovo zanimljivo. Znači, baš prijatelji s kojima si bio prije i koji si kasnije upoznao, a i sami su trebali evo tako tu jednu pomoć. Vjerujem da imaš i tu dosta iskustva s različitim ljudima koji su evo došli do Gospodina. Ma da, evo nekako kroz ovo jedno svoje iskustvo vidim da Gospodin nekako najprije dođe do onih srca koji su potpuno u jednom beznađu, kad više nema izlaza. Osoba kad nema izlaza, to je ono zadnja slamka spasa zapravo. I ta nekako, te duše, ta srca, kao da nekako otvorenije prime tu Božju milost. Evo zaista, kroz ove sve godine dosta smo se stvarno vidjeli ti Božjih čudesa na osobama, znači na dugogodišnjim ovisnicima, kako Gospodin zaista napravi jedan zahvat i oslobađa te osobe.
I onda vidimo da tu zapravo postoji jedna duhovna strana koja stoji iza te ovisnosti. Zapravo stoji jedna tamna strana koja te ljude drže zarobljenim. Pa evo, po molitvama, na primjer, na taboru za oslobođenje, osoba doživljava tako jedno oslobođenje, znači od dugogodišnje ovisnosti o drogama i tako dalje. I onda smo mi tu da ih na neki način usmjeravamo dalje. Znači da ih poučimo i da ih usmjerimo na jedan sakramentalan način života, znači redovna sveta ispovijed, redovna osobna molitva, redovna misa i tako dalje, savjeti, razgovori i evo jedno prihvaćanje. Znači osobi je najbitnije da ona bude prihvaćena, da osjeti da je prihvaćena baš takva kakva je, sa svojim manama, svojim talentima, svojim dobrim stranama. Jednostavno to ljudi osjećaju. Znači, kad ti zaista ljubiš osobu, ljubiš čovjeka, on to osjeća. Znaš da je to osoba, da, iskrenu ljubav se osjeća. I to jednostavno ljude na neki način privlači. I to nalaze zapravo u zajednici, baš to prijateljstvo, to zajedništvo. Da. I onda i žele biti u tom jednom ozračju i prijateljstva i molitve. Vi isto tako, osim naravno, dolazite na tabor organizirano, ali isto idete na druga hodočešća, organizirate isto sa svojom molitvenom zajednicom. Da, ponekad organiziramo iza kod Frajve Pavića, ali u dva mjeseca jednom. Znači, mi ne želimo često biti nad tim duhovnim obnovama. Znači, idemo 2-3 puta godišnje. I onako kad osjetimo da je ljudima, znači, potreba. A inače, redovito susreti, to su, znači, u vašoj župi, znači, gdje se okuplja molitvena zajednica. I tu je, evo, ta suradnja koju imate, lijepu suradnju, znači, sa župnikom koji isto tako je s vama i koji podržava zapravo taj rad zajednice. Da. Dobro. A recite mi, evo, puno puta vidim i sam, znači, različite druge skupine koje dolaze iz Splita, okolice. Znači, imate kakvu poveznicu s njima, mislim, u smislu, evo, molitvenih zajednica, suradnje i tako? Ovako baš, kako bi, ovi što, znači, ljudi koji organiziraju, većinom se poznajemo između sebe, tako. Imamo i suradnje s nekim zajednicama koje isto tako djeluju, ali nekako nekako imamo puno posla u svojoj zajednici. Da. Eto, tako da, ali mislim znate jedni za druge i na neki način, ne. Evo, i tu i na taboru poznajemo se zapravo i te druge nađete, voditelje zajednice i tako, tu jednostavno ima tu jedan taj krug, ali evo nekako smo bazirani dole na svoje mjesto, župu, Kaštela i A koliko je, evo, s ove strane, recimo, baš što se tiče i tabor, evo, koliko ste tu vidjeli da ljudi, evo, i po molitvenoj zajednici vašoj, recimo, i po seminarima, duhovnim obnovama na taboru, koliko ste vidjeli da ljudi stvarno trebaju to, da je to negdje ono, ta potreba, evo, ne samo onih koji možda imaju nekih problema s ovisnostima, nego jednostavno trebaju Boga, trebaju duhovnu obnovu. Evo, pa možda i o tome, ako imate to iskustvo isto, s ljudima koje susrećete? Ma da, evo, posebno mladi ljudi. Mladi ljudi su u današnjem vremenu potpuno izgubljeni. Traže to neko zadovoljstvo, sreću, traže ljubav zapravo, traže na krivim mjestima i jednostavno ta kriva i mjesta odnesu na stranputice života, kao što se meni dogodilo, kao što bio moj slučaj. I dosta mladih ljudi ima na zajednici, znači dolaze, traže i evo najdraže mi je vidjeti kad mlada osoba, kad je zaista, kad se Bogu prepusti. Kad je zahvaćena, da, znači Bog zahvati tu dušu, to srce. A mi imamo iz zajednice tri duhovna zvanja, znači tri dečka koja su krenili, znači, tim putem. Imamo jednog karmeličanina koji je dao već trajne zavjete, koji je izašao iz zajednice, znači zahvaljujući zajednici, jednog Pavlina i jednog Dominikanca. I vjerujem da će još ne biti. Znači, možemo reći da je molitvena zajednica i kao jedno sjemeništvo, odakle zapravo se rađa i duhovna zvanja. Evo, cijeli taj rad, znači i molitvene zajednice i evo, na neki način to što pomažete i drugima koji žele, evo, doći nekako do
Isusa, do sakramenata i tako. Tu je i praćeno, evo, to ćemo isto tako reći našim gledateljima, znači jedan dokumentarni film koji je radio Dražen Bušić s vama, Božji čovjek, jel, Božji čovjek. I to je taj dokumentarni film zapravo koji govori o ovom vašem iskustvu, znači najprije baš iskustvo koje je Bora prošao, a svakako i vi kao bračni par. I onda zapravo kako je evo i nastala molitvena zajednica i što se događa u molitvenoj zajednici. Ja se nadam da će i naši gledatelji na Laudato televiziji moći vidjeti taj dokumentarni film. Evo, kako je na neki način došla evo i ta ideja, evo, vjerujem da je Dražen došao do vas jer je čuo evo vaše svjedočanstvo. Ma, mi se sa Draženom poznajemo možda oko 5-6 godina i dosta surađujemo, dosta smo povezani u suradnji. Često nam je dolazio dole i na zajednicu i održava neke poduke, predavanja i tako razne škole, molitve i tako nas je, evo, kako on kaže, sve više upoznava i kroz naše razgovore, druženja, on je smo mu tako neke stvari otkrivali što se događa i tako dalje. Onda je on došao na ideju da tu ima materijala za nekakav film napraviti, dokumentarni i tako. To se zapravo počelo. Evo, lijepo kažem, jer to je isto jedan način svjedočenja, jel, onome što je Gospodin učinio u vašem životu. A evo, vjerujem da će, kažem, i pomoći ljudima koji će vidjeti taj dokumentarni film. Volio bih isto malo samo se vratiti na ono, evo, ta jedna promjena, znači, vaš brak prije ovog događaja ili prije tog jednog obraćenja i povratka, znači, u život crkve i vjere. Pa evo, baš ono možda i za one bračne parove koji su slični možda situacijama ili evo i traže nekako možda neki izlaz. Što biste evo poručili, ne znam, takvim bračnim parovima? Evo, Dolores možda. Da, pa u svakom slučaju mi smo strašno bili izgubljeni. Bilo je ljubav između nas, naravno, ali bilo je svega drugoga. Bilo je jako puno nereda i jednostavno kad smo upoznali Gospodina, kad je On ušao u naš život, kad je On stao na prvo mjesto u našim životima, onda je sve drugo stalo na svoje mjesto. Onda je jednostavno u naš brak ušao sklad jedan, ušao mir, jedno poštivanje, obnova ljubavi naše, to baš tako da kažem, jer sve to imamo u Gospodinu. Sve nam to On daje i u nama to umnožava. Tako da sve probleme molitva može riješiti, zajednička molitva i jedno obraćanje Gospodinu i sakramenti i jednostavno pustiti Isusa u svoj život. Pustiti ga najprije u svoje srce da promijeni tebe, da promijeni mene i onda će mijenjati i moga supruga i sve ostale. Evo, Dolores, ti si vjerojatno baš i u životu Bore vidjela tu veliku promjenu i to je ono što je potaknulo i tebe, jel? Na neki način. Zapravo, ti si po tom njegovom iskustvu onda i sama evo došla do svog vlastitog jednog obraćenja, jel? Evo, pa vjerujem da je to isto važno, ono, baš u tom bračnom zajedništvu. Osluškivati, znači, i gledat zapravo, promatrat što Gospodin čini u srcu drugoga. Jer je to zapravo jedno srce, možemo reći, jel? Tako da i to poticaj, znači, da se onda čovjek još više negdje zbliži, da stavi ovo što ste rekli, znači, Boga u središte svog braka, svoje obitelji i onda zapravo taj blagoslov Božji dolazi. Evo, mislim da je to isto važna poruka, jer mnogi koji, evo, i dolaze u tabor kao bračni parovi, upravo to negdje otkrivaju. Znači, koliko je važno staviti riječ Božju u središte da zajedno, ne znam, pročitamo riječ Božju, da zajedno meditiramo tu riječ Božju, pa isto tako i sa svojom djecom, da se onda dogodi zapravo da ta riječ negdje natapa i tu ljubav i to zajedništvo. Pa evo, mislim da je to isto važno nekako da i naši gledatelji, recimo, čuju koliko je to i kolika je ta snaga te riječi Božje. Možda, ne znam, ako imate baš iskustvo baš u tom smislu, pa evo, možete nešto reći o tome. Ja, na primjer, Dolores, smo uvijek zajedno. I kad primamo na razgovor neku osobu, uvijek smo u većini slučajeva, jedino ako neko od nas zauzet, pa je hitno, ali uglavnom želimo biti zajedno. Znači, svemu i jednostavno nekako kao da se nadopunjujemo u svemu. Znači, onim milosnim darovima koje Gospodin daje, jednostavno se nadopunjujemo u svemu.
i evo često imamo priliku moliti za ljude. Tako da i to znači, činimo zajedno kao bračni par koje veže sakrament braka. I tu je jedna snaga, jer je to ipak sakrament kroz koji mi služimo drugima. Da. I tu se zaista bračni parovi, oprosti, ovako isto koji su se približavaju molitvenoj zajednici i vama? Da, Bogu hvala, imamo dosta bračnih parova, mladi bračni parova koji se odlučuju i na još jedno dijete i na neke obnovu braka i tako. To je raznih plodova stvarno ima, to je... Znači, ovo rekao si baš ono i duhovna zvanja, ali i ovo, znači, da. Zvanje na brak, na obitelj i svakako je ovo, znači, da. Taj blagoslov koji dolazi i po novom životu. Koliko, evo, isto tu, recimo, imate možda nekako iskustvo u smislu da ljudi i sami iz tog što su doživjeli možda, evo, i u susretu s vama ili u zajednici, da su i sami negdje u svojim onda obiteljima započeli, evo, recimo, i taj jedan molitveni život ili sakramentalni život. Je li imate isto tu nekako taj možda onaj odgovor s njihove strane? Pa ima. Česta situacija. Znači, jedan član obitelji, baš sad nedavno, jedan jako mladi dečko, 16-17 godina, i na zajednicu pa na tabor i tako. I onda je pomalo došla njegova sestra i njen suprug sa svojom dječicom dolaze na zajednicu, pa brat drugi, pa pomalo se širi Božja ljubav i Božja riječ u obitelji i pomalo zahvaća i ostale. Da. I to je ono što je bitno. Evo, vidio sam ovo, spomenula si mlade, jer vidio sam da ima dosta i mladih i ono, recimo, koliko je tu isto važno da su mladi i kroz svoju mladost, ali evo i kroz otkrivanje tih talenata, recimo kroz pjesmu, kroz glazbu, vidio sam da isto tu dosta su ovo nekako otkrili i svoje jedno poslanje. Jel? Pa evo, imate znači u zajednici taj jedan slavljenički tim, znači onih koji sviraju, koji pjevaju. Imamo to su uglavnom mladi ljudi. Ma da, to su sve mladi ljudi i zanimljivo je, svi su amateri, niko nije glazbeno obrazovan, svi su tu nekako otkrili sebe, otkrili instrumente neke, počeli svirat, počeli pjevat i Bogu hvala, jako lipo slave gospodina, slave ga baš srcem, dušom. Ono. Da. Dobro, to je stvarno jedan novi način evangelizacije konkretno, znači kroz molitvenu zajednicu, kroz ono što ta zajednica u sebi ima, znači ti različiti darovi, a opet znači u tom zajedništvu. Dobro, evo ne znam, Boro, ako ti imaš isto nešto što je evo povezano upravo s ovim. Ne, evo, mi te mlade posebno koji su u slavljenju potičemo na jedan duhovni život. Znači da duhovno žive, duhovno rastu i da prime gospodina baš u svoj život u srce. Znači srce u kojem je Bog, može Boga i slaviti. I to se jednostavno u njihovu slavljenju i osjeti. Znači da zaista srcem i dušom slave gospodina. Što se kaže, pjevaju srcem. Da, pjevaju srcem, točno tako. I ne samo to, evo, interesantno je ljudi koji dođu prvi put na zajednicu, najprije znači, to slavljenje njihovih dotakne, znači gospodin kroz to slavljenje. Jer se zaista evo, na neki način osjeća ta jedna Božja prisutnost u tom slavljenju Boga. Znači, nije to ono sa puko pokazivanje, vidite kako ja pjevam, kako ja sviram, ne, nego baš nakon srcem i dušom se slavi gospodina. Evo, tako bi trebali moliti gospodina srcem i dušom, tako i slaviti. Koliko se onda susrećete, zapravo koliko je tu redovito taj vaš susret molitvene zajednice? To je jedan put tjedno ili više? Jedan put tjedno je otvoreni susret. S tim da imamo jedan put tjedno probe sa slavljeničkim, ono, molitvene probe, tako da kažem, i nekako trudimo se i još jedan, ajmo reći, zastupnički tim osposobiti ljude s kojima se susrećemo i ono, molimo s njima i učimo ih moliti i da zastupaju druge u molitvi. A i trudimo se napraviti. Evo, baš smo ovo lito imali, prošlo lito prvi put, ovo lito ponovno koncert na rivi u Kaštelima. Duhovne glazbe. Tako je, kao slavljenički. Jednoj bašti je bilo. Da, i bilo je. Ulici, baš tako, baš evangelizacijski. Da. Ili imate možda još neke aktivnosti ono što se tiče baš zajednice, ono ne znam, u župi ste pa onda ono da imate još možda neke aktivnosti ili inicijative koje su rođene u zajednici ili po članovima zajednice koji jesu? Pa dobro, tu smo župniku uvijek na raspolaganju, tako kad on ima četvrtkom
misu i klanjanje, pa često uskočimo. Mislim, kad mu je, kad on osjeti potrebu i trenutak sa slavljenjem, animiranjem i tako. I na kraju krajeva sve u biti što je potrebno, mi smo na raspolaganju. Tako da on nekako uvijek može računati. Evo, to je isto važno, da stvarno da uvijek se može ono i računati na ljude, na zajednicu koja je prisutna. I to ja isto tako uvijek ono nekako potičem, jer je to važno. Znači, ući u tu zajednicu, znači župsku zajednicu, i onda smo zapravo i to bogatstvo u samoj župi, baš po tim različitim darovima koje imamo, jel? I evo, mislim, drago mi je, znam da je i župnik isto i bio s vama, isto i u taboru, i to je nešto što i daje, evo, jedno svjedočanstvo, baš tog zajedništva, evo, to je stvarno nešto predivno. Evo, nekako pri kraju smo, evo, i ove emisije, stvarno drago mi je, evo, da ste tu i da ste podijelili s nama, evo, ono što je stvarno negdje u vašem životu kao iskustvo, znači onoga Božjeg zahvata, evo posebno, znači i kroz Boru, ali evo i kao obitelj, kao brak, jer puno toga se onda nekako otvaralo i događalo. Ali i ja stvarno, evo, molim za vas da Gospodin i dalje nastavi, evo, ono što je započeo, i da svi oni koji dolaze, evo, da mogu doživjeti stvarno tu jednu nutarnju i promjenu i tu jednu snagu te Božje ljubavi i milosrđa. Ne znam, evo, možda za kraj nekoliko riječi našim gledateljima. Evo, Dolores. Da, pa najprije zahvaljujem što ste nas pozvali i što imate povjerenje u nas. I nekako često ljudi pitaju kao zašto tabor, što je tabor. Malo je teško to reći nekome ko nikad nije osjetio to iskustvo. Ja bih to preporučila svakome da bar jednom u životu proba i da upozna Gospodina. I mislim da danas u ovome svijetu sa svim iskušenjima koja svijet nosi, bez Gospodina nije baš moguće. Da, teško je. Teško. Jako teško, da. Tako da lijepo, potreba nam je. Evo, hvala. Boro? Pa evo, ja bih, znači, tražio sam se pola života dok se nisam našao u Gospodinu. Zapravo da Gospodin je mene našao. Pa evo, onima koji lutaju, možda kao što sam luta, da potraže zaista spas u Gospodinu, jer on je jedini istinski spasitelj, i da potraže onu ljubav koja im nedostaje, koju nisu primili u svom životu, kad im je bilo najpotrebnije, da je potraže isto u Gospodina, jer on je sama ljubav. Pa eto, želio bih svima koji ogledaju Božji blagoslov i obilje mira i ljubavi u svom životu, u svojim obiteljima. Evo, hvala vam lijepo. Evo, tako, tim ćemo i riječima i završiti ovu emisiju. Ja zahvaljujem, evo, i vama, dragi gledatelji, što ste bili s nama i u ovoj emisiji. Nadam se, evo, da će i ovo iskustvo biti jedan poticaj i u vašem životu. I ono što smo, evo, nekako čuli, da stvarno Gospodin bude središte našeg života, središte naših obitelji. Neka vas Gospodin blagoslovi, neka vas čuva, neka vas licem svojim obasja, milostiv neka vam bude. Neka Gospodin pogled svoj svrne na vas i mir vam svoj podari. Do sljedeće emisije svima od srca želim mir i dobro.